Ministar finansija Siniša Mali navodi da danas u svih 170 filijala PIO fonda kao i na sajtu svaki penzioner od njih 1,7 miliona ima mogućnost da se prijavi za dobijanje penzionerske kartice. Inače u svim filijalama PIO fonda za one koji možda teže mogu da popune taj zahtev, bit će ljudi koji će im pomagati, dodao je Mali. Objasnio je da zahtev za prijavu za karticu nije u papirnom obliku, već je online. Veoma je jednostavan. Ime, prezime, adresa, jedinstveni matični broj građana, kontakt, telefon, to su jedini podaci koji su neophodni kako bi se zahtev za karticu popunio, naglasio je Mali. Ukazao je da sam postupak prijave traje minut ili dva. Mi ćemo sukcesivno, kako se naši najstariji sugrađani budu prijavljivali za tu karticu, te kartice njima i davati. Te kartice će moći da se uzmu u filijalama PIO fonda kada budu završene, a svi naši najstariji sugrađani bit će obavešteni ili putem telefona ili putem maila ili kako god su ostavili svoj kontakt da im je gotova kartica i da mogu da je uzmu, objasnio je ministar. Istakao je da će penzioneri dobiti kartice u roku od mesec dana. Vi ćete sa tom karticom imati mogućnost popusta u raznim supermarketima, veleprodajama, maloprodajama, salonima. Imaćete mogućnost da uđete u muzeje, pozorišta besplatno. Tu su i besplatni zdravstveni pregledi, popusti u banjama, dodao je Mali. Pozvoje i društveno-odgovorne kompanije da se jave da učestvuju u ovome. Imaćemo paralelno dve stvari. Od danas pa nadalje svaki penzioner može da se prijavi za ovu karticu. Ali od danas nam kreće i kampanja koja poziva sve društveno-odgovorne kompanije u Srbiji da se prijave i da budu deo tog velikog lanca koji će nuditi te popuste, naveo je Mali. Istakao je da je ovo samo deo aktivnosti koji je usmeren prema najstarijim sugrađanima, kao i velika zahvalnost njima na razumevanju u reformi koje je vlada sprovodila. Ali mi smo sada od novembra do januara imali najveće procentualno povećanje penzija ikada, 20,8 Već je predsjednik najavio opet dvocifreno naredno povećanje penzija zbog toga što smo primenili takozvanu švajcarsku formulu, sada je to švajcarska formula plus visina penzija prati visinu plata, tako da ćemo mi ove godine imati prosečnu penziju u Srbiji već 320 evra, a u toku smo u dinamici da istavljamo ispunimo plan koji smo rekli do kraja mandata ove vlade da ćemo imati prosečnu penziju iznad 400 evra, zajedno sa prosečnom platom oko 1000 evra, naglasio je Mali. Dodao je da je na adrese svih penzionera u Srbiji stigao vodič za penzionere. Sa svim korisnim informacijama oko banja, usluga, kontakt telefona i svega što naši najstariji sugrađani mogu da koriste. To treće doba naša želja je da provedu što lakše, što lepše, sa što više aktivnosti i na takav način da im država pomogne u tome, poručio je Mali. Naglasio je da će kartice biti aktivirane od 1. oktobra, zato što hoćemo da damo mogućnosti kompanijama da se prijave da se taj sistem uhoda. Dakle, svi koji se prijavljuju od 1. oktobra imaće mogućnost da koriste tu karticu u celoj Srbiji, a tada ćemo ih obavestiti i koje su to kompanije i koja prodajna mesta, zaključio je Mali.